nama je najtopliji dan ove godine koji nam po svemu sudići nije teško pao, jer smo spas od vrućine tražili na kupalištima i u hladovini. U većem delu zemlje bilo je pretežno sunčano i veoma toplo sa temperaturom u većini mesta do 36 stepeni. Jedno od najposećenijih mesta danas u Srbiji bio je Jagodinski... Pre pronalaska vremena. ...gde je bilo više od 6.000 ljudi. Dakle, tamo je počeo u bazen. Osveženje. Ipak ovaj front biće oslabljen. Ujutru će nebo iznad severnih i zapadnih krajeva naše zemlje biti prošarano oblacima na istoku i jugu i sutra veoma toplo sunčano vreme. Temperatura će na severu i zapadu biti niža za 8 do 10 stepeni, a na jugu i na istoku i dalje veoma toplo, pa će na snazi biti narandžasto meteo upozorenje. Temperatura će i sutra biti iznad 35 stepeni, u pojedinim mestima do 37. U glavnom gradu početak radne sedmice uz prijatnije letnje vreme. Biće pretežno sunčano, u večernjim satima uz više oblaka, tokom noći uz kišu. Jutarnja temperatura 23 stepena, najviša dnevna 31 stepen. Slične vremenske prilike očekuju se na ovom sadu, takođe su moguće padavine. Najviša dnevna temperatura oko 30 stepeni. Južni od glavnog grada biće toplije. U Kragovcu najviša dnevna 33 stepena, u Nišu 36, a u Prištini maksimalna temperatura 35 stepeni. Kako se vreme očekuje narednih dana. I za kraj vodi vas požar. Temperature donele su velike probleme delovima Španije. Na istoku i jugu naše zemlje doneće veliku vrućinu. Tiho! U ostalim krajima uz više oblaka temperatura biti prijatnija, oko 30 stepeni. Na istoku i jugu temperatura do 37 stepeni. Zatim narednih dana, uglavnom, prosječne vrednosti za ovo doba godine. Poštovani gledalci, hvala na pažnji.